إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثات وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Večeras počinjemo sa komentarom akide vasitije, odnosno vasitijske akide od šejha Usame ibn Tejmije. Prošli put smo imali uvod, govorili smo nešto o toj knjizi i o autoru šejhu Usame ibn Tejmije. A sada krenemo redom. Uvodni dio vasitijske akide, u njoj kaže šejhu Usame ibn Tejmije: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا. كاجي ويمى الله ملستي وقسام ملستي زاهوالا بريبادا الله كوي بصلا وصوغا بصلانيكا سأوبوتوم إي إستنسكوم إستنطوم يروم داي أزدغني نسفيم أستاذيم يرما أدوولاني الله سويدوك. وَأَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ، i svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha, jednog jedinog koji nema suparnika, sudruga. لَهُ إِقْرَارًا بِهِ وَتَوْحِيدًا، potvrđujući njegovo jedinstvo, njegovu jednoću, وَتَوْحِيدًا i potvrđujući njegov monoteizam, njegovu jednoću i u rububijetu i u uluhijetu i esmave sifat. Vašhad anna Muhammeden abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallame taslimen nazida, i svjedočim da je Muhammed njegov rob, njegov poslanik, i neka salavat na njega i njegovu porodicu i njegova ashaabe, njega salavat i selam. Amma ba'd, fa hada i atiqadu firqati Nađije Mansure. A zatim kaže, ovo je akida ili uvjerenje ili vjerovanje spašene skupine, potpomognute skupine, ila jome qiyame, do sudnjeg dana. Ehli sunneti val džemaa, skupine koja sebe naziva ehli sunnet val džemaat. Odavde počinje govor o tom tekstu akideckom, gdje će on navesti, šejh Usame ibn Tejmije navesti na kojim uvjerenjima je ehli sunnet vel džemaa i koja će važiti do sudnjeg dana. Pojasnit ćemo to, znači šta znači ehli sunnet vel džemaa i otkud to da je to nazvato uvjerenjem, nazvano uvjerenjem spašene skupine, potpomognute skupine i tako dalje. Mnogi autori, odnosno komentatori ovog metna, a inače u mnogim knjigama kada se komentarišu, znači iz bilo koje oblasti, uzimaju komentar i samog uvoda, znači i sam uvod, komentar bismile, zahvale Allahu dželešanu i tako dalje. Pa tako da ćemo i mi, ja to nisam radio u prethodnim metnovima, a počet ćemo od ovog metna da prokomentarišemo i značenje, šta znači bismila i šehadet, ova dva šehadeta koje spomenuo šejh Usame ibn Tejmije, i zašto tako učenjaci počinju pisati knjige. Pa prije nego što, znači, počnemo direktno govor o samom sadržaju knjige, znači prokomentarisat ćemo ovaj uvod, inšallah. A ako se sjećate, prošli put smo rekli da vasitijska akida, da je ona jedna od najboljih
knjiga, odnosno metnuva, akidetski skraćeni knjiga, po pitanju oblasti atributa, sifata Allaha subhanahu wa ta'ala, znači njegovih imena i svojstava. I da je ona najkvalitetnije, najopsežnije obrađuje ta pitanja. Iako ima i drugih knjiga koje je napisao šejh Islam Tejmije koje upotpunjavaju tim, poput Hamevije knjige, kad zove Hamevije, i Tedmurije. Te dvije knjige, ta dva metna akideska, također upotpunjavaju ovu temu. A pored toga, vasitijska akida, znači, pored toga što govori o sifatima, ona također govori i o ostalim oblastima koje inače sadrži akideske knjige, koje su pisali učenjaci Selefa u 3. i 4. stoljeću, kada se povaljivalo određene sekte. Kao što je, recimo, imamo tahavijsku akidu i ono što imamo u njoj, skoro ista poglavlja imamo i u vasitijsku akidu, osim što tahavijska akida ima više, ima i neki poglavlja koje nije uopšte spomenuo šejh Islam Ibn Tejmije. Između ostalog, znači, ovaj akideski metn od šejh Islam Ibn Tejmije, vasitijska akida, i govori na kraju i o ahlaku, ehle sunne vel džemaa, kako gledaju na ahlak, kako gledaju na slijeđenje itiba, slijeđenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na keramete govori kako ehle sunne vel džemaa ima uvjerenje po pitanju kerameta. Također, ophođenje, stav prema ashabima, tu ima detaljno izloženo na jedan znači neprikosnoven način, da je neko ovako lijepo, precizno obradio stav ehle sunnet vel džemata po pitanju ophođenja prema ashabima i oni koji imaju pogrešno uvjerenje prema njima. Također definiciju imana, kako ehle sunnet vel džemata definiše iman, šta je iman, s akideske strane naravno, ne ono što je došlo u hadisu Džibrila, govor o kaderu, kako ehle sunnet vel džemata tretira kader i argumente, znači tu je detaljnije, znači šejh Islam Ibn Tejmije ovdje detaljnije govori o tim temama na vrlo lijep način, jednostavno i razumljiv. Također govori o šefatu, koje vrste šefata ima, i onome što će biti na sudnjem danu, o događaju koji će se desiti na sudnjem danu, prilikom govora o vjerovanju u sudnji dan, pa se tu govori sve ono što je došlo u šerijetskim, to je ono klasično što imamo u akidijskim knjigama, šta će se desiti na sudnjem danu. To isto tako spominje ovdje, navodi šejh Islam Ibn Tejmije, a prije toga govori o viđenju Allaha dželešanu na sudnjem danu, o Allahovom govoru, kako je, znači, ne samo da je naveo ajete i hadise kojima se navodi da Allah govori, da ima svojstvo govora, nego i tumačenje toga. Šta to znači? Iako to možda nama može znači malo bezazleno i bespotreban govor, kada vidimo koliko su tu sekte, imaju pogrešna uvjerenja i pogrešna shvatanja, onda tek dolazi do izražaja i bitnost ispravnog razumijevanja ovih svojstava. Također, govor o Allahu je uzvišćen, da je Allah šanu iznad arša na nebu i da ima takozvani Allahu me'ijet, Allahu prisustvo, da je Allah prisutan svojoj moći, da je prisutan svojim moći i svojim znanjem na svakom mjestu, a da je svojim bićem iznad arša. I kako to pojašnjava ehle sunne vel džemaa, vrlo bitne osobine, karakteristike i samo opis, pristup toj teme. A onda na jednom mjestu u knjizi govori o tome da ehle sunne vel džemaa da su srednji put između ostali sekti, pa navodi nekoliko oblasti gdje su sekte otišle u jednu i drugu krajnost, a ehle sunne vel džemaa na sredini između toga. I zanimljivo ovdje je ovaj komentar na koji ćemo se vraćati, a to je komentar od šeha Muhameda Halila Herraza, poznatog egipatskog selefijskog šeha, od kojeg su uzimali znanje doktor u islamskoj akidi. Od njeg su mnogi učenjaci Saudijske Arabije uzeli znanje akidetsko, pogotovo zato što je bio, znači, šejh nije iz Saudije, nego iz Egipta, i što dodatno je podupire ovo poimanje i tretiranje, jer danas je jako raširena ta optužba selefija da je to i selefijske akide, da je to vehabijska izmišljotina saudijske uleme, da ne postoji selefijska akida, da je u stvari prava akida šarijska, maturidijska, koja je raširena svugdje u svijetu, kako oni kažu, što nije tačno, i
zašto postoji odgovor da se to protumači na način da se razumije da to što je rašireno u većini škola islamske, da se izučava šarijsko matrizijska akida, to ne znači da je to ispravna akida i da su na toj akidi obični muslimani. Dobro, uglavnom, znači, knjiga je puna, znači, ispunjena je ajetima, hadisma koje potvrđuju vrlo bitne osobine koje sekte negiraju i koje ima posljedice svoje ove osobine, lađe šanu, koje se negiraju, a došle su u Kur'anu sunetu, ima svoju posljedicu i ostalim propisima vjeri. Poput toga da Allah dželešanu silazi u zadnjoj trećini noći na zemaljsko nebo, da se Allah dželešanu raduje, da se smije, da se Allah dželešanu čudi, da Allah dželešanu ima stopalo, da Allah dželešanu ima oči, dvoje oči, dvije ruke, i da Allah dželešanu, da ćemo vidjeti Allah dželešanu na sudnjem danu, da to imaju ajeti i hadisi, da je Allah dželešanu se uzdigao iznad neba, iznad sedam nebesa, odnosno iznad arša. I ostale osobine koje ćemo mi ovdje spomenuti uz komentar ovog šeha koji sam malo prije spomenuo, a već sam rekao da ovaj šeh Mohamed Halid Harraz, da on predavao u Saudijskoj Arabiji u Rijadu, predavao je akidu na fakultetu univerzitetu, a mnogi šehovi su učili od njega, konkretno šeh Abdullah Gudejan, koji je bio zajedno komisiji sa Bin Bazom oko 30 godina izdavao sa njim fetvu, jedan od trojci. On je lično kod njega učio ovu knjigu, pa sam ja i skupina studenta od njega prešao ovu knjigu, ovu istu knjigu, znači prešli smo kod njega. Tako da ima taj neki lanac uzimanja znanja ovog komentara ove knjige. Sve ovo dolazi do izražaja, jel, ova komentara sitijske akide. Ako smo svjesni činjenice te po pitanju pogotovo atributa, sifata Allaha subhanahu wa ta'ala, da Ešarije Maturidije potvrđuju 7 ili 8 svojstava. Ešarije potvrđuju 7 svojstava, a to je hayat, život, ilm, znanje, sam Dalašanu, znači čuje, besar da vidi i rade, da ima volju, kelam, da Dalašanu govori, i to na način koji ne potvrđuje Ehlus Sunnetu vel Džemaa, kudra, da ima moć. Ti 7 svojstava Ešarije potvrđuju, a Maturidije dodaju 8 svojstvo, a to je tekvin, formiranje, koje nema u šerijatskim tekstovima. Ostala svojstva oni ili tevili, znači tumači na način za koji nemaju dokaza u šerijatskim tekstovima, ili čini tefvid, prepuštaju njihovo značenje Allahu Dželešanu i pripisuju da je na tome selef, što nije tačno. Sa te strane, znači, dolazi do izražaja bitnost izučavanja Allahovih svojstava na ispravan način, razumijevanja na ispravan način, na čemu je Ehlus Sunnetu vel Džemaa, a ova ista svojstva, znači, su potvrđena i u akidi, tahavijskoj akidi, od anefijskog mezeba, znači, na kojim uvjerenju bio Ebu Hanife, Mohamed ibn Hasan Šajbani i Ebu Jusuf. Ovo sam samo ja spomenuo da znamo šta nam dolazi i šta ćemo raditi, šta ćemo spominjati, šta sadrži ova knjiga. Sada ćemo krenuti uz Allahovu pomoć redom kako je došlo u knjizi. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog, kako se to kod nas prevodi. Učenjaci razilaze oko bismili. Bismili koju imamo u mushafima, u Koranima, da li je to ajet sa kojim počinje svaka sura, da li je bismila sastavni dio svake suri prije koje je napisan ajet bismile, osim koje sure, osim Teube, prije Teube nema bismile. Sve ostale sure imaju bismilu. Da li je bismila prije svake sure sastavni dio ajet od te sure ili nije? Ili je bismila poseban ajet, odvojen ajet, nezavisno od sura. Oko toga učenjaci imaju razilaženje. Kad kažemo da je nezavisni ajet i da je objavljen samo sa ciljem, ima i to mišljenje. Prvo mišljenje znači da je bismila sastavni dio svake sure, ispred koje sure ima bismila. Znači samo ispred Teube nema, sure Teuba. To je jedno mišljenje. Drugo mišljenje da je bismila poseban ajet koji ne ulazi ni jednu suru, nego je sa bismilom se zna da završava jedna sura, počinje druga sura. A objavljena je bismila i na tom mjestu stoji radi teberuka,
radi bereketa od počinjanja se bismilom i učenja te sure. Ovdje šejh Mohamed Halil Harras je odabrao ovo drugo mišljenje, da je bismila ajet, odvojen poseban ajet koji ne ulazi u suru. Mimo čega? Mimo ono što je došlo, bismila koja je spomenuta u suri Neml, i mimo toga što na početku sure Teube nema uopšte bismila. Oko toga su složeni. Da suri Neml unutar jednog ajeta ima bismila i da između suri Enfal i Teube nema bismile. Ima to svoje tumačenje zašto je to tako. A ovo je znači razilaženo kod toga. Naravno imamo problem i sa Fatihom. Da li je bismila prvi ajet od Fatihe ili nije prvi ajet od Fatihe? Pa je skupina učenjaka na tome da je prvi ajet Fatihe bismila, kao što imamo u našim mushafima, a drugo mišljenje, na čemu je većina učenjaka, a to je da bismillahirrahmanirrahim, da nije prvi ajet bismile, Fatihe, a Fatiha mora imati 7 ajeta, 7 metani, kao što je došlo u drugom kuranskom ajetu. Pa onda dođe, znači da je zadnji ajet se polovine i to je znači 6. i 7. ajet. I to bliže, Allah zna najbolje, bliže mišljenje, ovo drugo mišljenje, da bismila nije ajet od Fatihe. Znači nije prvi ajet Fatihe, bismila. Ima dokaze, zato pogotovo hadis koji bilježi muslim u svom sahihu, kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava nagradu, odnosno hadis kusi pojašnjava nagrada za učenje Fatihe. Pa gdje se počinje pojašnjavati koji ajeti su za Allaha dželešanu, a koji za njegove robove. I u toku tog pojašnjavanja tog hadisa ne spominje se prvi ajet, da je prvi ajet bismila, uopšte nema bismile. Jer da bismila prvi ajet spomenut, bilo bi tu spomenuto da je taj ajet za Allaha dželešanu, kao što su i drugi ajeti poslije toga. Dobro, glavno to je neko opće poimanje po pitanju bismile. Šta znači bismila? Kod nas prevode sa imenom Allaha. Skraćeno rečeno, to su dva mišljenja. Jedno je, znači, ovdje nedostaje takozvani takdir u arapskom jeziku. Znači, bukvalno, kada prevedemo kod nas, kaže sa imenom Allaha, milostivog, samilosnog. Posljednje pitanje, šta sa imenom Allaha? Ali nedostaje taj takdir u arapskom jeziku, koji inače je tako u arapskom jeziku stil izražavanja, da se nešto kaže i da se prešuti neka riječ koja se razumije, podrazumijeva ili može imati dvostruko, trostruko značenje, poimanje. Ovdje imamo dva značenja sa imenom Allaha, milostivim, samilosnim. Jedno značenje, ebdeu bismillah, počinjem sa spominjanjem Allahovog imena. To je jedno poimanje. A drugo je, eteberreku, tražim bereket u spominjanju Allahovog imena na početku neke radnje, djela, govora i tako dalje. Jedno i drugo značenje spominju učenjaci. Da se znači bismila spominje radi bereketa. Da se spominje radi bereketa, a drugo da se spominje znači to da sa Allahovim, da se naznači da sa Allahovim imenom počinjemo raditi bilo koje djelo koje radimo, u kojem je hajr i fadl. A doći poslije hadisi na tu temu spomenut ćemo i ocjenu tih hadisa. Prije toga samo da navedem ovo Ar-Rahman, Ar-Rahim, milostivog, samilosnog, milostivog, samilosnog. Ovdje imamo tri mišljenja učenjaka oko toga ima li razlike između ova dva imena. Ar-Rahman, milostivi, Rahim, samilosni, ili obrnuto, ima i obrnuto prejevati. Milostivi, samilosni, da je samilosni, milostivi, jel? Na što se to vraća? Razilaženje poimanja ova, da li su, znači, Ar-Rahman, Rahim, znači, vraćaju se na istu osnovu, to je rahmet, milost. Oba ova imena govore Allahom rahmet i milost. Samo se učenjaci razilaze oko toga, ima li razlik između ova dva imena u značenju. Prvo mišljenje je da Rahman znači da je milostiv svakome, Allah dželešanuhu je milostiv prema svim stvorenjima.
Ar-Rahim, da je milostiv lil mu'minin. Imaju argumenti dokaz za to mišljenje. Znači, Ar-Rahman svim stvorenjima, da je milostiv svim stvorenjima, Ar-Rahim, znači to bi značilo Ar-Rahman, znači da znači sve milostan. Ar-Rahim, milostiv. Sve milostni, milostivi. U ovom prvom mišljenju. A onda imamo drugo mišljenje, obrnuto. Da je Rahman za mu'mine, a da je Rahim za sva stvorenja. Treće mišljenje, da Rahman, da je to svojstvo, kako kaže učenjaci, qa'im bi zatihi, da je to svojstvo specifično za Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači da je to vezano za njegovo biće, svojstvo milosti vezano za njegovo biće. Ar-Rahim muta'alliq bir marhum, da je Rahim milostiv, znači da je vezano za ono, za stvorenja prema kojima milostiv. Znači, Rahman znači vraća se na Allahovo biće, svojstvo milosti, a Rahim vraća se na stvorenja prema kojima milostiv, kad se spusti njegova milost na njih. To su ta tri mišljenja učenjaka oko značenja Ar-Rahman, Ar-Rahim. Tako znači da ono prijevod kod nas imamo u ime Allaha milostivog, samilosnog ili samilosnog, milostivog, jedno i drugo je ispravno, jedno i drugo ima mišljenje učenjaka. Kad kažemo sve milosnog, znači da je sve milostan prema svim stvorenjima. Milost je samo prema mu'minima. A rekli smo da ima jedno mišljenje, jedno i drugo, znači da se to odnosi i na Rahman i na Rahim. Dobro. Ko od vas piše, ko šta stigne zapisati, dobro jest. Ako neko nešto ne stigne zapisati, može tražiti poslije da to potpunimo, inšala. Što se tiče imena Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah, da li je, znači, ima razilaženje među učenjacima arapskog jezika, da li je ime Allah, naravno to je ismu dželale, lično, svojstveno ime Allaha dželešanuhu, Boga Allaha dželešanuhu, da li je to ismu džamid, gajr muštak ili muštak. Kad kažem džamid, znači da li je to nepromjenjivo ime, tako nastalo samo po sebi, ili je izvedeno iz neke druge riječi. Jedno i drugo mišljenje imamo među učenjacima arapskog jezika. Bliže, Allah zna najbolje, ovdje nagije o tom stavu, autor komentara na koji se vraćam, šejh Muhammed Halil Harraz, kaže da je ispravno da je ime Allah muštek. Muštek znači izvedeno iz drugog imena. Kojeg od imena, znači imamo dva mišljenja od kojeg je izvedeno. Prvo mišljenje da je izvedeno od imena Elehe Je'lehu. Elehe Je'lehu, Ulehaten Ilahaten Uluhijeten. Znači da je osnova riječ Allah od Elehe Je'lehu. Ili drugo tumačenje te riječi Elihe Je'lehu. A da je poslije prilikom spajanja Elifa i Hemzeta, prilikom spajanja i stapanja došlo do riječi Allah. Da je izvedena, nastala Allah, a Allah stvari znači Me'luh. Elihe je'lehu me'luh i elehe je'lehu me'luh, znači me'luh onaj koji se obožava. Onaj koji obožava, tu stvari ma'bud. U arabskom jeziku, znači me'luh ili ma'bud, jedno te isto, a u stvari to je Allah. Znači onaj koga obožavaju. Allah je znači onaj koga obožavaju, znači Bog, božanstvo. Allahu dhul ilahije wal ubudije ala halqihi ajma'in. Kao što je došlo u jednom od eteru, u Ibn Džari navodi ga u svome tefsiru, iako ima slabosti u ovoj predaji koja se pripisuje Ibn Abbasu radijallahu anhuma. Znači, i bliže Allah za najbolje, znači da je riječ Allah nastala od riječi, znači svejedno od koje ove dvije, Elehe je'lehu ili Elihe je'lehu, što znači me'luh ili ma'bud, onaj koga obožava i koji se obožava. A ne da je to ime džamid, znači nepromjenjivo ime. A nema sumnje oko toga da je to vlastito ime Allaha dželešanu. Kod nas je bilo raširena rasprava, priča da li je dozvoljeno da se Allah dželešanu naziva, mada Allah riječ Allah koristi ovdje i nemuslimani. I to čak se zaklinje, ono prestalo ovdje gdje su vladali Turci, kaže, vallahi, vallahi, kažu vallahi, nemuslimani.
a ti je to vrsta zaklita koja misli se tako mi Allaha, jel? A onda ovih naši na hudbama konstantno koriste reći Bog, Boži, Bog, Bog, Boži, kao ljudi ne razumiju ako kažeš Allah pa treba reći Bog, što je pogrešno, jel? Danas i muslimani znaju, jel, da je Allah znači vlastito ime za, za Boga kojeg obožavaju muslimani, jel? Da li je dozvoljno reći Bog i da li je ispravno reći Bog u praksi? Ako kažemo da nije dozvoljeno i da nije ispravno i da se to ne odnosi na Allah dželešanu, onda bi ispalo da onaj koji psuje Boga ne psuje Allaha, je li tako? I onda ne treba ga pravo kritikovati, znači samo možemo kritikovati ono koji psuje Allaha. Ako psuje Boga, znači ne misli na Allaha, psuje nekog tam svog Boga. Što nije tačno, jel? Ispravno je znači da ono kada neko kaže Bog, a misli na Allaha, da se odnosi na Allaha dželešanu. Zašto? Pa zato što je osnova, ako uzme ovo, da je osnova riječ Allah nastala od Elihe je'lehu me'luh, Bog, božanstvo, i tako se prevodi na našem jeziku, ma'bud ili me'luh je Bog, božanstvo. Samo što ima specifično ime za Allah dželešanu, to se zove Allah, na arapskom jeziku, na našem jeziku, kada se to prevede, to je Bog, božanstvo, istinsko božanstvo. Tako da osoba koja priča o Allah dželešanu i spomeni riječ Bog, a misli na Allah dželešanu, nema smetnje u tome. Ako, ako želi da pojasni ili približi nekom značenje toga. Dobro. U ovom kontekstu, jel, da spomenemo ovdje, a poslije ćemo to. Znači, ovo završili smo značenje Rahman Rahim, ta tri mišljenja učenjaka. Sad idemo dalje na ovo sljedeće što spominuo šejh Sulejman Temi. Znači, hoće da bude skraćen, da ne idemo detalje. Ima ovdje dosta stvari koje spominuo šejh Muhammed Halil Harras. Kaže, alhamdulillah, alladhi arsala rasulahu, kaže, zahvala pripada Allahu dželešanu, koji je poslao svoga poslanika, bil huda, sa uputom, dinil haq, istinskom vjerom, ali yudhirahu, da bi je uzdigao, ale dini kulih, nad svim drugim vjerama koje su batilo, kefa bila še dovoljna Allah šanu kao svjedok. Ovo, alhamdulillah, zahvala, pripada Allah dželešanu. Ovdje je spomenuo autor, a inače to je praksa mnogih učenjaka, da na početku nekog govora, neke pisanja, neke knjige, predavanja, hudbe i tako dalje, koriste dvojnu upotrebu od počinjanja govora. Spominjanjem i bismile i zahvala Allah dželešanu. A u praksi može biti jedno i drugo, da se počne samo s bismilom bez zahvale, da se počne sa zahvalom bez bismili. A ovdje autor spomenuo jedno drugo što često koristi mnogi učenjaci. Tako da je spojena jedna i druga stvar. Otkud to, zašto se zahvala pripada Allah dželešanu? Naravno, ovdje zahvala, nisam malo prije spomenuo da ga spominem, hamd, alhamdulillah, zahvala pripada Allah dželešanu i tako dalje. Hamd znači zahvala, a imamo u arapskom jeziku i šukr, koji je došao u kuranskim ajetima i hadisima. Šukr također znači zahvala. Kakva razlika među hamda i šukra? Razlika je u tome da hamd, da zahvala Allah dželešanu sa riječi hamd biva samo sa jezikom. Znači, kad neko se zahvaljuje Allah dželešanu, kaže alhamdulillah, znači to na jeziku se zahvaljuje. Iskaže, naravno, iskaže jezikom, a treba se složiti s onim što je u srcu. Za razliku od šukra, koji također znači zahvala, šukr biva znači i jezikom i srcem i dževarhima, odnosno udovima tijela. Ja'melu ale Davude šukra, radite o porodicu Davuda, radite šukr. Šukr, kako se može raditi šukr? Sa dobrim djelima. Znači zahvala Allah dželešanu sa dobrim djelima, a ne samo na jeziku, što je specifično za hamd. U tome je razlika, znači, kad se kaže alhamdulillah, misli se samo jezikom da se zahvalja dželešanu. Kaže, už eškurullah, eškurullah, znači, zahvaljujemo i srcem, i jezikom, i udovima. U tome je razlika. Dobro. A naravno, u osnovi što znači zahvala Allahu dželešanu, to u stvari obavijest, obavještavamo, znači o tome iskazujemo ljubav prema Allahu dželešanu i veličanje prema njemu, koje on, znači, koje on zaslužuje, i mi smo zahvalni na njegovim, znači, na njegovim dobrotama, na njegovom dobru i fadlu koji on nama daje. I to je vid veličanja Allahu dželešanu spojeno sa ljubavlju prema njemu. Otkud sad to da se, znači, zašto učenjaci ulema počinju pisanje knjige, govora i tako dalje sa bismilom i zahvalom Allahu dželešanu? To se vraća na poznati
na poznati hadis, odnosno ima i više rivajeta tog hadisa, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kullu kelamin la yubdau fihi bihamdillahi wa salati alayya, kaže, svaki govor koji se ne počne sa zahvalom Allahu dželešanuhu i salavatom na mene, kaže, fa huwa aqta, kaže, on je krnjav, ebter, on je ebter, znači kusav, ima mahanu, nedostatak, memhuqul bereke, nema bereketa u njemu. To došlo u rivajetu koji bilježi Ebu Davud. Ebu Davud ibn Mađe, imam Ahmed u svojom Musnedu. Imam Nevevi ovaj hadis ocijenio dobrim, na osnovu više rivajeta. Međutim, svi rivajeti u kojima je došlo u ovom kontekstu, prenosi se od više ashaba, da svaki govor koji počinje, koji ne počinje se sa zahvalom Allahu dželešanuhu, da je krnjav i da nema u njemu bereketa, svi hadisi u tom kontekstu su slabi. Međutim, ima i drugi hadis u kojem je rečeno: kullu kelami la yubdeu bi bismillah ili bil besmela, svaki govor koji se ne počne sa bismilom, fehuva akta au abtar, dakle, svaki govor koji ne počne sa bismilom, znači, on je krnjav i on ima nedostatak i mahanu i tako dalje. Svi ti hadisi u kojima se spominje bismila, da govor koji ne počne sa bismilom, da u njemu ima nedostatak i mahana, oni svi hadisi su slabi, ali su na većem stepenu slabosti nego hadisi u kojima se spominje zahvala Allahu dželešanu. Uglavnom, znači, da ponovim, znači imamo ovaj hadis, znači, u istom kontekstu, samo u jednima dolazi svaki govor koji se ne počne sa bismilom, u drugima svaki govor koji se ne počne sa zahvalom Allahu dželešanu, da je krnjav i ima nedostatka, svi ti hadisi su slabi. S tim da su hadisi u kojem spominje bismila na većem stepenu slabosti, jako slabi, a hadisi u kojem spominje zahvala Allahu dželešanuhu su na blažoj slabosti, tako da neki učenjaci čak dižu na stepen prihvatljivih hadisa, iako je ispravno da je sve po tom pitanju slabo, da nema drugih nekih šerijatskih tekstova koji ukazuju na pisanje zahvala Allahu dželešanuhu ili govor zahvala Allahu dželešanuhu, kao što je otpočinjanje hudbe, za vjenčanje, hudbe prilikom govora ili pisanje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem što je pisao pisma namjesnicima kada je pozivao islam, vladarima, kraljevima, da to ne potvrđuje ovu temu, jer zbog toga učenjaci spominju ovaj hadis jer on direktan u temi, a ove drugi dokad nisu direktni, nego su to govori i pisme koje imaju govore o drugim temama, ali na početku spomenuta bismila ili zahvala Allahu dželešanu. U svakom slučaju, znači, ovi hadisi u ovom kontekstu svi s tim da i učenjaci navode u kontekstu toga, jel, da se sa njima dokazuje propisanost navođenja bismile ili zahvala Allahu na početku svakog korisnog dijela ili govora. S tim da opet napodlačim, znači, ispravnije da, pošto su ovo slabi hadisi, da se to dokazuje sa drugim predajama vredostojnika za Buhari i Muslim, u kojima je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo ili zahvalu ili bismilu na početku govora ili neke radnje ili pisanja teksta i tome slično. Dobro, da idemo dalje, ne zadržavam mnogo. Sljedeće što je rečeno ovdje, kaže: eladi arsela rasula, koji je poslao svoga poslanika sa uputom. Poslao poslanika, resul, ko je resul u arapskom jeziku, men bu'itha bi risala, onaj koji je poslat sa poslanstvom, sa objavom. A oko poimanja resula, odnosno razlika između termina resul, poslanik, i termina vjerovjesnik je veliko razilaženje među učenjacima, otprilike nekih 6 mišljenja ima. Jedno od tumačenja, jedno od poimanja resul, šta znači resul? Resul je, kaže, čovjek, insan, muškarac, slobodan, znači nije rob, uhije ilejhi bi šar'in, objavljen mu je šarijat, znači novi šarijatski propis, objavljeno, znači, novi propis vjere, znači poslate sa knjigom, objavljena mu je knjiga, umire bi tebligi, i naređene mu je da to obznani. Za razliku od vjerovjesnika,
Kaže, men uhije lihi u lem jumer bi tebli. Kome se, vjerovjesnik onaj kome se objavljuje, dolazimo objava. Od Allaha Dželešanu. U lem jumer bi tebli, ali mu nije naređeno da obznanjuje objave. Nego obično bude vjerovjesnik, nasljednik, neki ili vjerovjesnik ili poslanika prije njega. Uglavno, ovo je duga tema. Bitno je da, za početak da znamo da se ovdje pod poslanikom sa lalacanom misli na onaj koji je poslat sa, sa risalom, znači poslate sa nekom knjigom. I naređen mu je da tu knjigu dostavi, da obznani drugima. Kaže, Ersele Rasulehu bil huda, poslao je svoga poslanika sa uputom. Huda u kuranskim ajetima ima više značenja, uglavnom ona dva poznata značenja. Huda u arapskom jeziku u osnovi znači el bejan va delale, pojašnjenje, obznana, nešto što ukazuje na nešto, to je ili kod nas prevodi sa uputa, a u stvari u šerijskim tekstovima, u šerijskim tekstovima huda ima dva poznata značenja. Jedno je huda uputa koja se odnosi na teufiq ili ilham, a to je ono što je došlo u kuranskom ajetu me yuridillahu e jehdijehu ješrah sadrehu lil islam, koga Allah šanu hoće da uputi, rasprostrani njegova prsa prema islamu, odnosno ubaci u njegova prsa, kao što je došlo u hadisu, ubaci u njegova prsa nur, ubaci u njegovo srce nur imana, svjetlost imana, i s time postane vjernik. A ovo govori o čemu? Koga Allah šanu hoće da uputi, on mu ubaci iman u srce, svjetlost u srce. Koga neće, ne ubaci iman. Naravno, razlozi upute ih dajete imaju sa druge strane svoje pomenje. Odnosno, onaj ko traži ih dajete, ko traži uputu, kreće prema upute, Allah šanu dadne ima uputu. Jel? Ko bježi od upute, ko neće uputu, on je i neće ni dobiti. Jel? To je jedno značenje, znači teofika, odnosno uputa da je teufik. Teufik znači da nekog Allah šanu nadahne da bude upućen, da slijedi vjeru, da vjeruje. Znači nadahne, odnosno potpomogne ga da bude vjernik. Znači ovu vrstu upute samo Allah šanu može dati. I zato je došlo u kuranskom ajetu kada se Allah šanu obraća poslanik, odnosno negira poslaniku da on može uputiti ljude. I neke la tehdi men ahbebt. Ti ne možeš da ćeš uputiti ono koga bi volio da uputiš. Walakin Allahi jehdi me ješanego. Allah će šanu uputiti koga hoće. Kojom uputom? Ovom uputom. Da mu ubaci svjetlo imana, nur u srce. Međutim, druga vrsta upute, a to je uputa delaleta, a to je pojašnjavanja, smjernica, pojašnjavanja vjeri, davanja smjernica, šta je hap istina. To je, a na nju ona se odnosi ovdje, na ovdje što je spomenuto u ovom tekstu ovog metna, Šejhul Islama Ibn Tejmije, a to je znači to drugo značenje upute, i ona je došla u narodnom Kur'anu, kuranskim ajetima, kaže, kullu ma dža bihi nebiju min al ihbaratil sadika. Uputa, kaže, to sve ono sa čime je došao vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, od istinitih vijesti, od imani sahih, ispravnog vjerovanja, vel ilmi nafija, korisnog znanja, vel amel sali i dobrih djela. To je ta uputa. Znači, ono sa šerijetom što im je došao, na tu su uputu misli. I naravno, na nju se odnosi onaj drugi kuranski ajet, in neke tehdi ila sirati mustaqim. Kaže, ti upućuješ ljude na pravi put. Ti upućeš na pravi put ljude u koju upućeš, znači pojašnjavaš im šta je pravi put. Pojašnjavaš ono što je objavljeno da lađeš anu tebi i što imaš od znanja. U tome razlika između ove dvije upute. Jedna znači teofit, a druga znači pojašnjavanje propisa vjere. Dobro, nadam se da se oko toga razumijemo. U nastavku kaže vodinil haq i istinski din, istinsku vjeru. Din ovdje misli sve ono sa čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od ahkama, od propisa, od uvjerenja, svejedno, znači vraćao se na riječi, na djela, na postupke, na uvjerenja u srcu, na riječi i na djela. A što se tiče istinsko, znači ono znači, što je došlo od Allaha Dželešanu, li udhirahu, izhar ovdje kaže, ima, može biti na dva načina. Da bi uzdigao Lijudhiru, koga da uzdigne istinsku vjeru, pravu vjeru da uzdigne, ali din kulli, na svim vjerama, da misli na svim vjerama drugi koji su batil, koji su neistinite ili derogirane. Kako da uzdigne? Na dva načina. Prvo, bi burhan u al-hudže, jedan način je sa dokazima, sa argumentima da izdigne.
Znači dokazi i argumenti sa kojima je došao islam su jasni ko dan. I oni su jači i jasniji nego argumenti bilo koga, bilo čiji drugih vjera koji su nabatili. To je jedan vid uzizanja islama na drugim vjerama, a onda drugi vid bi temkin va sultan. Dalašan uzdigne vjeru u islam na drugim vjerama sa čime? Sa uspostavljanjem vladavine islama na zemlji u raznoraznim mjestima, državama, s vremena na vrijeme, pošto je to promjenjiva stvar. Jel? Znači, na takav način da uzdigne islam sa onima koji primijene i žive po islamu na zemlji i vladaju po islamu, uspostavljaju šerijat. To je jedno i drugo značenje imamo. Ukoliko je tačno? Aha, dobro. Samo još da završim ovo. Vokefa billahi šahida. Vokefa billahi šahida. Da šehid ovdje, po šehid kod nas dovoljan je Allah kao svjedok. Šehid ovdje može biti šehid onaj koji je prisutan, šahid koji prisustvuje, i šehid ovdje znači šehid onaj koji svjedoči istinitosti. O, znači ovdje kefa bila šehid dovoljan je Allah Dželešanu koji svjedoči istinitost vjeri islama. Mada ima više ovdje govora koje spominje Mamed Halil Harras. I ovdje ćemo stati pa ćemo nastaviti dalje. Molim Allah Dželešanu da nam poveća fiko vjeri, da nas uvede u suđenje Firdaus inšallah. إن الإسلام بدا غريبا إنما دعوة إسلامية